Znači, latinski nije mrtav. Nije mrtav, kaže, evo, moj jedan profesor sa faksa kaže da nije još mrtav, da se još priča o Vatikanu, ali da. Pok, halo, hola, čao. Dobrodošli na intervju PKG Europska gimnazija Zagreb. Sam Emanuel Knjaz, od ove godine sam novopečeni profesor, znači svježe sa faksa latinskoga, još sam i završio povijest, ali to je zapravo istraživački smjer srednji vijek, a predajem u PKG-u, predajem zapravo latinski jezik u prvom i drugom razredu. Koja je razlika između dobrog nastavnika i odličnog nastavnika? Malo komplicirano pitanje, ali daću neki svoj odgovor, možda je krivi, a to ja ovako to gledam. Znači, evo, perspektiva mene kao učenika srednje škole, dobar profesor je bio onaj profesor koji ti je omiljen u toj fazi, znači srednjoškolskoj, i to možda su nekad i neki krivi zapravo argumenti koji dolaze tom profesoru, jel ga voliš, jel da možda nešto popularan, drag i tako dalje, ali zapravo odličan profesor je onaj koji pamtiš zapravo za cijeli život, pogotovo kod nekih stvari koje si mislio i govori profesor, a šta će mi to mi ne treba u životu, ali onda dođe neka situacija u životu i drago ti je što ti možda neki profesor možda bio previše strog od toga ili previše zahtijevao da to naučiš, tek tada shvatiš zapravo koliko je to bilo važno možda u životu. Koja su vam najdraža sjećanja iz srednje škole? A dobro, ja sam bio klasična gimnazija, a ja sam uvijek volio odmore i druženja, ali evo, volio sam uvijek zapravo povijest i latinski. Latinski nisam mislio da ću se baviti ipak sa latinskim, iako mi je dobro išao, uvijek sam ga volio, ali evo, spletom okolnosti sam ga pa upisao, zavolio još i više i evo, sada i živim od toga. Sad se isplatio. Da. A zašto učiti latinski? To je uvijek pitanje s kojim se borim objasniti učenicima, pogotovo u ova doba digitalizacije, doba AI-a, ali evo, zapravo upisali ste gimnaziju i latinski je zapravo temelj gimnazijalnog učenja, to je temelj humanističkih svih znanosti i to je bio engleski prije engleskog, znači znanstveni jezik, i on je oblikovao jako puno drugih jezika, gotovo sve romanski jezici su proizašli iz latinskoga, i neka zapravo zanimanja kojima će zapravo se učenici poslije baviti, upisati, tipa pravo, medicina, pa imamo ga i biologiji, kemiji, i zapravo neophodan zapravo za razumijevanje indoeuropskog jezika. Znači, ako znate latinski, ono će biti lakše i naučiti, ako ćete poslije studirati, znači talijanski, francuski, pa čak i u nekim pogledima i germanske jezike poput njemačkoga i engleskog jezika. Koja vam je najdraža knjiga, film ili priča i zašto? Pa evo, knjiga, imam jednu povijesnu knjigu, ali neću nju, budem beletristika mi je uvijek bila zabavna 1984. Distopija, volim te zapravo beletristike i vrli novi svijet sa distopijom, zato što su danas isto zapravo vrlo aktualne zapravo, i to je možda i malo zabrinjavajuće. Ali evo, fora to gledat. Uvijek sam volio od stripova, evo da malo popularniji su uvijek volio Alan Forda, pogotovo ga treba stariji pročitati jer se onda tu vidi cinizam i kritika društva. A od filma, koji mi je najdraži film? Snatch. Kako se zove? Lock, Stock and Two Smoking Barrels, tako je, da. To je više malo ovak zbog tog tipa snimanja kao neki sketch, onako brzo, i volim taj British banter, kako se to kaže, cool. Dijalog. Koja vam je najdraža latinska izreka i zašto? Moja najdraža latinska izreka, možda više ko opisuje mene kao osobu, je festina lente, žuri polako. Jer nekad znam biti prebrzoplet, prenestrpljiv, a nekad znam baš biti usporen, i onda je to zapravo neka poslovica koja znači žuri polako, da zapravo gledam tu neku zlatnu sredinu. Da možete otići svojim učenicima, bilo gdje na svijetu, budžet neograničen, gdje biste otišli? Sad, kad je neograničen budžet, svi gledaju daleke destinacije. Prvo optaški odgovor bi bio vjerojatno Rim, Grčka, ali neću to reći ću rađe ovi krajevi, hajmo reći srednje i sjeverne Dalmacije, u kojoj imamo zapravo puno ostataka rimskih, i malo upoznamo u Hrvatsku. Danas ja mislim kod Hrvata je sindrom što više bježat vani, što više gledati ljepote vani, egzotika, ali ne shvaćamo koliko je naša Hrvatska bogata i prirodnim ljepotama, ali i kulturnim ljepotama. I mislim da to treba zapravo naglasiti učenicima. Znam da se to možda učenica neće toliko svijeti, nisam toliko atraktivna mjesta, ali evo. Za maturalac mogu ići dalje, ali kod mene, evo, ja sam za super. Koji biste savjet dali novom učeniku koji sutra kreće u Europsku gimnaziju? Evo, moj savjet je, nemojte se opustiti što je privatna škola. Znači, tu je malo opuštenija atmosfera, ima i neke pogodnosti, ali mi smo i dalje jaka srednja škola.
Naravno, pristupačniji smo, više izlazimo u susret učenicima, ali kod ocjene nema popuštanja, zato upišite PKG, bit će vam super, ali evo, očekujemo i da radite.